Tajkun, Bošnjaci i Bošnjakinje, građani Novog Pazara i Sandžaka, pripala mi je čast da vam se u ime Asocijacije žena SDA Sandžaka večeras obratim. SDA Sandžaka poklanja važnu ulogu ženama i omogućava nam da učestvujemo u javnom i političkom životu, da zastupamo i predstavljamo Bošnjake Sandžaka bilo kao narodne poslanice ili odbornice u sandžačkim gradovima i opštinama. Svakog dana svjedoci smo da naš grad, nažalost, polako propada. Kao odbornica u Skupštini grada u toku proteklih 8 godina borila sam se protiv odluka koje je sadašnja skupštinska većina donosila isključivo vođena svojim ličnim interesima, ne mareći za građane i njihove interese. Iz tih razloga grad Novi Pazar je pred bankrotom. Zadužen je više od 3 budžeta. Dužnost svih nas je da masovno izađemo na izbore i glasamo za autentične predstavnike bošnjačkog naroda, da glasamo za oporavak i ekonomski razvoj Novog Pazara, da glasamo za one koji čvrsto stoje na putu ispunjavanja svih prava Bošnjaka koja su nam zagarantovana Ustavom i zakonom. Zato vas pozivam sve da u nedjelju 24. aprila na listiću za izbor narodnih poslanika za Skupštinu Srbije zaokružimo broj 9! Bošnjaci i Bošnjakinje, na listiću za izbor odbornika u Skupštini grada Novog Pazara zaokružimo broj 5! Na ovaj način izabraćemo svoje legitimne predstavnike koji će braniti interese svih građana i uložiti svoje znanje, autoritet, snagu da obezbjedimo ljepšu i sigurniju budućnost za svoju djecu. Glasajmo SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin. Esselamu alejkum!